Poletanović. Zan Poletanović ide. Evo nove velike šanse. Poletanović, Kornić brani. Vlapšić, njegov centar šut. Poletanović, Poletanović 1-0 vodi Crvena. Poletanović, kakav gol! Važnijih igrača, Petković, evo povratne, evo Kange. Kanga, sada je prilika možda za udarac, ovo je bilo dobro. Nešto sa modifikovanom ulogom, sada, uglavnom dakle nastupa na poziciji levog beka, kakva greška, evo sada velike prilike, 3-0 je! 3-0!